Ispod haube je mesto gde S25 doživljava najveću nadogradnju. Snapdragon 8 Elite Mobile Platform for Galaxy. Samsung i Qualcomm su zajedno dizajnirali ovaj čip, ističući poboljšanje za AI, igranje i obradu slike. GSM Arena ga naziva najvećim skokom u performansama godinama unazad. Ovaj čip sadrži moćna prilagođena jezgra, pri čemu S25 modeli dobijaju nešto višu radnu frekvenciju, 4,47 GHz, u poređenju sa standardnim 8 Elite modelima. Dakle, šta ovo znači u svakodnevnoj upotrebi? Očekujte neverovatno glatke performanse, Samsungov softver uparen sa ovim čipom trebalo bi da leti. Testovi PC Maga pokazali su da S25 nadmašuje konkurente u opštim mobilnim zadacima. Samsung je takođe navodno povećao veličinu parne komore za 15% u poređenju sa S24, što bi trebalo da pomogne u održavanju performansi i upravljanju toplotom. Iako neke recenzije za ultra modele navode da termalno prigušivanje i dalje može biti problem pod velikim opterećenjem. Međutim, zanimljiva analiza koja poredi Snapdragon 8 Elite for Galaxy sa drugim telefonima sa regularnim Snapdragon 8 Elite procesorom sugeriše da for Galaxy verzija ne pobeđuje uvek. Čini se da termalno upravljanje i OEM optimizacija igraju ogromnu ulogu. I ponekad je for Galaxy čip bio neznatno nadmašen. Iako moćan, njegove performanse u odnosu na druge 8 Elite telefone nisu uvek superiorne, što ukazuje da softverska optimizacija i termalni dizajn različitih brendova igraju značajnu ulogu. Samsung snažno promoviše for Galaxy čip. Početni benchmark rezultati na S25 su jaki. Međutim, dublja analiza otkriva da ovaj specijalizovani čip ne nadmašuje standardni 8 Elite uvek na drugim uređajima. Ovo implicira da specijalni aspekt možda manje leži u sirovoj snazi, a više u podešavanjima za specifične Galaxy AI funkcije ili drugi Samsungov softver. Dobici u performansama su i dalje tu u odnosu na S24, ali dominacija ekskluzivnog čipa nije apsolutna. Nema sumnje da je S25 moćna mašina. Sa lakoćom se nosi sa svim što mu se postavlja. Za većinu korisnika ovaj nivo snage je više nego dovoljan za godine koje dolaze. Ali for Galaxy brendiranje bi moglo biti malo prenaduvano u smislu sirove komparativne dominacije.